Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Tokom utakmice posljednjeg šestog kola grupne faze Lige Europe između Crvene zvezde i Kelna preminuo je navijač iz Stare Pazove. Staropazovčanin je preminuo od srčanih tegoba, a kako se navodi, čovjek je imao tegobe tokom jučerašnjeg dana i pre same utakmice, rekao je za RTV Stara Pazova primarius dr. Slobodan Ivanović. Pored ovog nesrećnog slučaja, u tučama je povređeno nekoliko nemačkih navijača, a bilo ih je i među zvezdinim. Svima njima koji su između ostalog bili i u alkoholisanom stanju pružena je adekvatna medicinska pomoć, dok su pojedini privedeni u policijske stanice Voždovac i Vračar. Radovi na izgradnji kružnog toka na uglu ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića u Staroj Pazovi konačno se privode kraju. Podsjetimo, u junu su započeli, u augustu su privremeno obustavljeni zbog izmjene projektne dokumentacije, tako da će još jedna kružna raskrsnica na teritoriji opštine ugledati svetlost dana. Završetak radova obišao je i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je istakao da je ovo deo celine spajanja Stare Pazove sa izlaskom na autoput i da predstoje radovi na završetku ovog projekta. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je gostovala Vesna Dedić, novinar i pisac. Predstavila je svoj najnoviji roman Seti se naše ljubavi, koji u osnovi ima jednu ljubavnu priču, ali ujedno govori o položaju žene u društvu i trudi se da ukaže na to da ljudi vrlo često ne prepoznaju svoju sreću i robuju onome što sami sebi nametnu. Kako je ova popularna autorka ljubavnih romana najavila, uskoro počinje sa pisanjem svog desetog romana. Iako nosi naziv Memorijal Juraja Ondrika, ova manifestacija je posvećena svim bardovima kulture u Staroj Pazovi. Prvo veče ovogodišnjeg memorijala počelo je nastupom domaćeg ansambla koji je izveo komediju Đavo u bračnom raju, a u kome igraju i oni koji su radili sa Ondrikom i učili od njega, ali i od Petra Lazara, Tomaša Kelementa, Martina Uhrika i brojnih drugih. Drugo veče su na programu pozorišni stvaraoci iz Bačkog Petrovca, u subotu folklorni ansambl iz Kovačice, dok se memorijal Đure Ondrika završava u nedjelju, kada će u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi biti održan ekumensko-humanitarni koncert, na kome će pored staropazovačkog hora Tilija nastupiti hor Sveta Cecilija iz Zemuna i crkveni hor Sveti Vladika Nikolaj Srpski iz Nove Pazove. Udruženje građana Volim Banovce organizuje izložbu banovačkih rukotvoraca tokom predstojećeg vikenda u Domu kulture u Novim Banovcima. Izložba se organizuje pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Cilj izložbe je da se pokažu i promovišu rukotvorine, a ovakve izložbe imaju i edukativni karakter, jer se održavaju radionice na kojima mogu da se vide neke nove tehnike kao i materijali. Prvog dana izložbe predstavnici banovačkih mesnih zajednica proglasit će na rukotvorca. Nagrada nosi ime pokojne Dragane Skerletović, koja je bila članica udruženja, a pored toga pisala je poeziju i prozu i slikala. U prvoj utakmici devetog kola Superlige odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi Klek MD iz Zrenjanina sa 3-0 u setovima. Pre utakmice obavljen je žreb za polufinale Kupa Srbije, a odbojkašice Jedinstva će igrati protiv Crvene zvezde. Prva utakmica će se igrati u Staroj Pazovi 26. decembra, revanš dva dana kasnije u Beogradu. U drugom polufinalu sastaće se Železničar iz Lajkovca i Vizura iz Rume. Branilac trofeja je Jedinstvo. Kod odbojkaša u polufinalu će se sastati Novi Pazar i Vojvodina NS Seme, dok će Crvena zvezda igrati protiv Radničkog iz Kragujevca. I ove utakmice će se igrati 26. i 28. decembra, a finale u obe konkurencije je u februaru naredne godine. U devetom kolu Superlige odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove sutra će igrati kao gosti protiv Novog Pazara, vodećeg tima na tabeli i jedinog bez poraza u prvenstvu. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u devetom kolu Prve lige Srbije sastaće se u nedjelju na svom parketu sa ekipom Valjeva.
U 11. kolu Košarkaške lige Srbije Dunav iz Starih Banovaca će sutra u Staroj Pazovi dočekati ekipu Tamiša iz Pančeva. Dunav pred ovaj meč ima 14 bodova i 12. je na tabeli. Utakmica u Staroj Pazovi će se igrati u Hali Park i počeće u 20 časova. Sutra zahlađenje i padavine predviđaju meteorolozi. Toliko za ove vesti, vama hvala na pažnji, doviđenje.